Avalon Resources je kompanija poznata po izrazito razvijenoj društvenoj odgovornosti i najčešće ulaganja su u zdravstvo i školstvo jedne lokalne zajednice. Ovoga puta dobra poslovna praksa kompanije nastavljena je sa Domom zdravlja u Žagubici, doniranjem vredne kompjuterske opreme koja se sastoji od 4 računara i štampača, zahvaljujući kojima će biti lakše organizovano evidentiranje pacijenata, ali i prijem i zakazivanje pregleda. Danas smo potpisali sa kompanijom Avala ugovor o donaciji računarske opreme koja ima veliki značaj za naš dom zdravlja jer će biti znatno poboljšan rad same ustanove samim tim što su računari neophodni uvođenjem integrisanog zdravstvenog informacionog sistema gde ne može da se obavlja rad bez računara i bez štampača. Zakazivanje pregleda, upućivanje pacijenata i sve što je predviđeno programom. To će mnogome olakšati rad sa pacijentima i smanjit će njihova čekanja za pregled. Smanjit će čekanja pacijenata jer nije isto raditi na jednom računaru i na dva ili tri računara kada ima dovoljno opreme. Svedoci smo svi godinama unazad veoma istaknute društvene odgovornosti kada je kompanija Avala u pitanju. Ovo je samo jedna, kako smo već rekli, u nizu donacija. Bilo ih je još i kako ste zadovoljni dosadašnjom saradnjom? Dosadašnja saradnja sa kompanijom Avala je na zavidnom nivou. Trudit ćemo se da tu saradnju i dalje nastavimo na najbolji mogući način. U poslednjih nekoliko godina kompanija Avala Resources Žagubičkom domu zdravlja donirala je vozilo za kućnu negu pacijenata, ampuliranu terapiju, 2 godine je izdvajana plata za 2 lekara i 2 medicinske sestre, obezbeđena je i vaga za merenje novorođenčadi, drva za ogrev i računari. U poslovnoj politici Avala Resources je i donacija. Donacija uglavnom, kao prva stvar je vezana za zdravstvo i školstvo. Doniramo mi i druge manifestacije, ali u principu uvijek je to zdravstvo i školstvo, jer time pokrivamo najveći deo stanovništva. Izuzetno smo zadovoljni sa saradnjom Doma zdravlja, naravno u svim ovim godinama nekad je bilo malo više, malo manje mjesta za donaciju, ali smo prepoznavali zajedno sa rukovodećim kadrom u Domu zdravlja ono što je bitno za njih, odnosno bitno za stanovništvo. Ovog puta bih željela da izrazim želju da što manje se radnici u Domu zdravlja imaju posla u sljedećoj narednoj godini, da žitelji budu zdraviji, da im poželim srećnu novu godinu i božićne praznike, da sarađujemo i svih narednih godina, kao što smo i do sada. Uspješna akcija predstavlja i najbolji mogući način privođenja kraju još jedne kalendarske godine. Želje za uspješnim i narednim periodom su obostrane, a osnovni motiv i glavni pokretač svih daljih koraka je dobrobit pacijenata.